Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du. Allahumma rabbi šrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Uvažena braćo, cijenjene sestre, poštovani slušaoci i gledaoci, uz Allahu dželešanuhu pomoć nastavljamo govoriti o propisima Islama. Ušli smo u drugu cjelinu, a to je poglavlje koje govori o propisima posta. Propisima posta. Naime, za one koji nisu bili prošli put, nakon što smo završili poglavlje koje govori o čistoći i njenoj suprotnosti, to jest nečistoćama, trebali smo da uđemo u poglavlje namaza koje je u stvari priprema, čistoća je priprema za namaz. Međutim, s obzirom da nam dolazi ubrzo Ramazan, dali smo prednost govoru o Ramazanu, da ne bismo govorili znači poslije mjeseca Ramazana o Ramazanu, a u stvari on prošao, pa da ne čekamo cijelu godinu da bi se čovjek okoristio praktično u vezi toga. Stoga sam odlučio, inače to je i veliki učenjaci kada komentarišu bilo koju fiksku knjigu, ono što sam do sad primijetio je isto da učine, to jest da zaustave se na onom mjestu na kojem su komentarisali određenu fiksku knjigu, a zatim se prebace na govor o postu, a konkretno u Meki, da li u nekim drugim mjestima nisam primijetio, u svakom slučaju u Meki, isto tako kada dođe vrijeme hadža, s obzirom da se hadž obavlja samo u Meki kao što je poznato, a inšallah o tome ćemo govoriti posebno u kratkim crtama kad dođe vrijeme za to. U Meki, dakle, zaustavi se isto tako komentarisanje knjiga kod učenjaka, kod uleme i onda se počne govoriti o hadžu. Pa eto, kod nas dolazi i u cijelom svijetu, tako dolazi Ramazan, zato se mi uz Allahu pomoć onako malo osvrnemo na propise vezane za post za Ramazan. Prošli put smo govorili o blagodatima posta i općenito mjeseca Ramazana. Danas ćemo kazati nešto ukratko na samom početku da vidimo šta je to post. Šta se smatra postom u islamu? Govorimo o propisima islama vezano za post. Kod određenih drugih religija kao što je kršćanstvo postoji post na njihov jedan način, a mi u islamu po Kur'anu i sunnetu i hadisima Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme kao posljednjeg Allahovog poslanika kojeg slijedimo do sudnjeg dana, imamo post koji je specifičan. Govorimo o propisima posta. Šta je post u islamu? Različitih definicija ima, uglavnom se one svode na jedno, a to je ovako: el imtina'u anil mufattirat. Anil mufattirat. Ustezanje od svega onoga što kvari post. Pa ćemo o tome posebno govoriti šta to kvari post. Ali kao definicija. Ustezanje od svega onoga što kvari post bi nije sa namjerom. Mora čovjek da ima namjeru. Li zemenin mahsusin li šahsin mahsus. U posebnom vremenu, to jest u mjesecu Ramazanu, i za posebnu osobu, to jest za čovjeka muslimana. Pa ćemo o tome poslije govoriti tačno o čemu se govori. Dakle, to je post, da se čovjek susteže od svega što kvari post sa namjerom da posti u mjesecu Ramazanu za muslimana koji je u stanju da posti, pa ćemo spomenuti o čemu se tu radi. Što se tiče posta ili riječi sijam ili saum koja se spominje na arapskom jeziku, jer mi inače jel tako uzimamo sa arapskog jezika, jer to je izvorni jezik Kur'ana, hadisa. Muhammed sallallahu alejhi ve selleme bio je Arap, jel tako, iz plemena Kurejš. Pa je taj najčišći jezik ili arapski jezik i najčišće narječje Kurejša. Dakle, govorimo o arapskom jeziku i zato govorimo šta znači u stvari imsak. Spominje se u Kur'anu Kerimu da je Merijem kazala, odnosno Allah dželešanu spominje za nju, znači inni nadartu lirrahmani sauma,
kada se ona sklonila u stranu, poznatom onom događaju, spominje suri Merijem, sklonila se od ljudi i kaže, ako je neko nešto pita, ona kaže inni nevertu lirrahmani sauma, riječ sauma. Ja sam se zavjetovala milostivom, znači Allahu dželešanu, saum. Šta znači saum? Je znači zavjetovala da će postiti, jel? Ne, nego da će šutiti. Da će se sustegnuti, znači od govora. To jest šutiti. Znači sustezanje je saum u arapskom jeziku. Šta to znači u šerijatskoj terminologiji, šta to znači u islamskim propisima, to je ono što sam malo prije spomenuo. Znači da se čovjek usteže od svega onoga što kvari post sa namjerom da posti, da to nije nikakva dijeta, nego ima namjeru da posti radi Allaha dželešanuhu u mjesecu Ramazanu za muslimana koji je obavezan postiti. Propisan je post u islamu Kur'an i Kerimom. Allah dželešanuhu kaže u poznatom ajeti Kerimu: Ja ejuhalladina amenu kutiba alejkumus sijamu kema kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, o vi koji vjerujete, propisuje vam se post. Znači postaje vam post obavezan. Kema kutiba ala alladina min qablikum. Kaže kao što je bio propisan i onim ljudima i onim narodima koji su bili prije vas. Dakle, prijašnji narodi su imali post kakav Allah najbolje zna. Ali su kao post imali. I ne samo post, imali su i namaz, gdje su klanjali po 2 rekjata ujutru i navečer. Imali su post, kao što se spominje u ovom ajeti Kerimu. Također imali su hadž. Za vrijeme Ibrahima a.s. tako obilazili su oko Kjabe. I poslije toga, dakle, i narodi prije nas imali su 5 osnovnih, temeljnih stubova vjere Islama. Šehadet, da nema drugog Boga osim Allaha i da vjeruju u onog poslanika u koji je bio tada. U ovo vrijeme sada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Namaz, post, zekat i hadž bili su u svim narodima. Samo kakva varijanta, kakav je propis bio, na koji način su obavljali, to može da bude drugačije. Poneke stvari znamo, kao što su namaz koji je bio ujutru i navečer, za post, da li je bio ovakav, za zekat, da li je bio ovakav kao što mi danas imamo propis za vrijeme Muhammeda a.s. Neke stvari znamo, neke ne znamo. Uglavnom, šta trebamo znati? Ono što nas slijeduje za ono što ćemo biti mi pitani na sudnjem danu. A ne da učimo šta je neko tamo bio, radio prije 1000 godina, a možda propis je promijenjen. O tom mijenjanju propisa govori se u nekoj drugoj tematici, ne bih volio da sad tu duljimo, nije nam to tema. Tema nam je da kratko kažemo o propisima Islama. Pa vidimo da je Allah dželešanu u ovom Kur'an i Kerimu, u ovom ajeti Kerimu, naredio post i stavio ga kao obavezan. La'allakum tattaqun, na kraju završava ajet i kaže da biste bili tattaqun, da biste bili bogobojazni. Dakle, nije svrha čovjekovog posta onako da samo ganja nekakve dijete, da se bavi dijetama, da kaže sad taman prilika za Ramazan, da smršam, da se klonim određenim bolesti vezanim za masnoće, vezanim za težinu, Ma ne. Post je ono što smo malo prije spomenuli. To je suština posta. Da se čovjek ustegne sa namjerom u Ramazanu, musliman, kod kuće, spomenut ćemo poslije uslove, la'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni, što znači da čovjek ukoliko ne bude bogobojazan, džaba gladuje, džaba žedan, džaba se sustreže od supružnika, nema neke posebne koristi, nema nagrade, nije ispunio svoju svrhu, svoj cilj. A o tome ćemo imati posebno jedno izlaganje, ako Bog da, onaj možda sljedeći put, da govorimo o ciljevima posta. Zašto čovjek da posti? Zato kažu učenjaci da onaj ko posti i smatra da treba da posti, samo zbog toga da bude gladan i žedan, kaže, takav ima ružno mišljenje o svome gospodaru. Dakle, misliš da te Allah dželešanu želi iskušavati da li ćeš jesti, da li ćeš piti to, samo to? Ne.
nego želi da te odgoji, da budeš bogobojazan, da ti pokaže kao jedna mala škola od 30 dana kako možeš biti dobar, kako možeš biti bolji nego prije. Evo prilika za Ramazan. U Ramazanu bude bolji pa i onaj pijano. Ja znam ljude koji ostave alkohol prvog dana Ramazana, ne pije. Neće više da pije. Cijeli mjesec Ramazan ne pije alkohol. I vjerovatno imate u svojim porodicama, kod svojih prijatelja ili neko od slušalaca da Allah sačuva. Dođe Ramazan, prekine sa velikim grijesima, sa ovim ili sa onim. Zašto? Dolazi mu barek mjesec. Prilika, sezona, kao što sam prošli put spominjao ukratko, sezona dobrih dijela treba iskoristiti. Pa kao što trgovci iskorištavaju sezone zarade, tako isto mu'min, vjernik, pa i onaj musliman koji je slabijeg imana, da kažem, i vjere, i on ima priliku da se poboljša za vrijeme mjeseca Ramazana. La'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni. Bogobojaznost je u stvari da čovjek radi naredbe Allaha dželešanuhu i da se kloni zabrana. Onaj ko to bude radio, takav čovjek je postigao bogobojaznost. Takav čovjek je bogobojazan. Znači činiš ono što je Allah dželešanuhu naredio, evo post, idem postit, namaz naredio, idem klanjat, zabranio kamatu, neću kamatu, znači zabranu, kloniš se zabrani, laganje, neću lagat, ogovaranje drugog čovjeka, govorit nešto što nije u redu, što je neistina, neću. Znači nećeš da činiš te velike grijehe, te zabrane, to je čovjek koji je bogobojazan. A to nije toliko teško. Čovjek nekada kaže, pomisli da je to bogobojaznost, nešto tamo aman zaman, da čovjek nešto ode u džamiju i samo negdje u ćošak džamije da zikri, da tespihaj subhanama. Nije samo to. To je jedan dio. Možda kazati jedan manji dio. Bogobojaznost je veći, širi pojam i koristi se kroz cjelokupan čovjekov život. Dobro. U drugom ajetu Allah dželešanu kaže u suri Al-Bekare također šehru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mjesec Ramazan je mjesec u kojem je počela objava Kur'ana ili u kojem je objavljen Kur'an po drugom tumačenju. Oba tumačenja su ispravna. Prvo tumačenje, počela objava Kur'ana, to jest u Lejletul Kadra, noći Lejletul Kadra, počela objava Kur'ana sa nebesa Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Tada je bilo Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. 5 ajeta sure Al-Alaq. Uči, čitaj, analiziraj, prostudiraj u ime Allaha, gospodara. A drugo tumačenje, objavljen Kur'an u noći Kadra ili u mjesecu Ramazanu, da je objavljen Kur'an, to jest objavljen iz pomno čuvane ploče koja se zove Levh-i Mahfuz, objavljena na zemaljsko nebo odjednom. Tako da su oba tumačenja i odjednom do zemaljskog neba i počela objava Kur'ana, to jest sa zemaljskog neba Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme kao Božijem posljednjem poslaniku u naredne 23 godine njegovog poslaničkog života. Pa je ovdje jedini put spomenut u Kur'anu i Kerimu mjesec Ramadan. Šehru Ramadan. Mjesec Ramazan je mjesec u kojem je počela objava Kur'ana ili spušten Kur'an. Hudel lin nasi wa bejinat. Znači u njemu je uputa i ajeti koji obznanjuju čovjeku kako da se kreće pravim putem. Ovdje nam tačno govori, sada možda i nije tema, ali samo da dodam da je u Kur'anu uputa za ljude, za muslimane, za vjernike. I nije Kur'an knjiga sveobuhvatna da sve govori o geografiji, o historiji, o biologiji, o medicini. Ne, nego je Kur'an hudel lin nasi wa bejinatin. Znači uputa i ajeti koji objelodanjuju čovjeku kako da ide pravim putem. Wal furqan i rastavljač istine od neistine. Femen šehide minkumu šehre fel jesum. Dalje nastavlja Allah dželešanu u Kur'anu i Kerimu, kaže pa onaj ko bude dočekao mjesec Ramazan, spomenut ćemo kada, kako, gdje,
Fel jesum, neka ga posti. Dakle, čovjek zdrav, prav, kod kuće u svom mjestu boravka, fel jesum, neka ga posti. Dakle, ovo je naredba u koja ukazuje na to da je ramazanski post obavezan. I zato čovjek treba da vodi računa o tome, znači ne može da onako zdrav čovjek kod kuće i kaže, aj nema veze, ja ću nahraniti siromaha. Istina, hranjenje siromaha je bilo prije iz početka objave. Bio je naređen post ili da čovjek posti ili da nahrani siromaha za taj dan. A onda druge godine po hidžri objavljeni su ajeti posta gdje je derogirano to, znači stavljeno van funkcije taj propis islama koji je istina bio. I onda je zabranjeno da čovjek ima izbor ili da posti taj dan ili da nahrani siromaha, da izabere. Do tada, do druge godine po hidžri, bilo je to tako i dozvoljeno. Od druge godine po hidžri mjesec Ramazana je postao obavezan ajetima koji smo malo prije spomenuli i hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da time završimo tu ili kompletiramo tu obavezu gdje poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme kaže bunijel islamu ala hams. Islam je izgrađen ili se gradi na 5 temelja. Šehadet je la ilaha illallah wa anna Muhammeda Rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wa savmi Ramadan wa hađil bejti men istata ilaihi sabila. Poznati hadis od Ibn Omera radijallahu anhuma. Koja su te 5 temelja? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šehadet, to je svjedočenje da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i poslanik. Drugo, da obavlja, uspostavi namaz, da daje zekat, da posti mjesec Ramazan i da obavi hadž ukoliko je u stanju. Pa vidimo da se gradi islam na 5 temelja, od tih 5 temelja post je jedan od njih. Dakle, rukn, stup ove vjere islama je post, da čovjek posti onako kako ćemo to spomenuti, inša Allahu ta'ala, posti. Dobro. Što se tiče posta, on je u mjesecu Ramazanu, to je ovaj obavezni post, ima više vrsta obaveznog posta, no mi ćemo se zadržati samo na obaveznom postu koji je vezan za Ramazan. Ima i ako se čovjek zavjetuje i slično tome, znači ima i ako čovjek nadoknađuje i to je obavezan post, ali govorimo samo ovdje o Ramazanu. Kaže nam ovako autor, kaže, post mjeseca Ramazana počinje i možemo ga spoznati na jedan od 3 načina. Prvi način je, kaže, ru'jetul hilal, da čovjek vidi mjesec mlađak, znači viđenje mjeseca mlađaka. Femen šehide minkumu šehre fel jesum, kaže, onaj ko bude dočekao tako, ko ga bude vidio, neka ga posti. To je ajet iz sure El-Bekare koji smo malo prije citirali. A također kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vezi viđenja mjeseca mlađaka, kaže sumu li ru'yetihi. Postite kada ga vidite. Koga kada ga vidite? Kada vidite hilal, znači taj mjesec mlađak. Znači ukoliko čovjek vidi mjesec mlađak, postiće, znači počeo je mjesec Ramazan. Učenjaci su komentarisali o tome da li je obavezno da li je viđenje mjeseca mlađaka, da li je to svjedočenje ili je to obavještenje. Što je tu polemika među učenjacima? Čisto onako kratko da ako nekog interesuje. Ako je šehadet, onda trebaju 2 čovjeka da vide mjesec. Mi sad, hvala Allahu, imamo ta pomagala. Pa je mnogo olakšano. Ali recimo da se čovjek zadesi. Desi se, čovjek putuje avionom, putuje autobusom, nema, ponekada ide po mjestima gdje nema interneta, mreže, nije nigdje čuo i slično tome, desi se. Znači, ako je svjedočenje, onda moraju 2 čovjeka da vidi. A ako je obavještenje, onda je dovoljno da samo jedan čovjek vidi. Kao što se to desilo za vrijeme ashaba radijallahu anhum, gdje je Ibn Omer radijallahu anhuma rekao da su ljudi čekali, razgledali po nebu da vide, kaže, da li je
da li je izašao mjesec, kaže pa sam ga vidio i obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve selleme i onda je rekao da je nastupio mjesec Ramazan da postimo. Dakle Ibn Omer, Abdullah ibn Omer, znači sin od Omera ibn Khattaba radijallahu anhu, halife, on jedini vidio i prihvatio je poslanik alejhi salatu vesselam njegovo obavještenje. Da je bilo svjedočenje, šehadet, moralo bi dva ashaba da svjedoči. Ili jedan ashab i dvije ashabike, dakle dvije žene. Čisto onako teoretski, ukoliko bi se desilo da i to znamo. Da se vratimo. Viđenje mjeseca mlađaka je jedan od načina kako da spoznamo da je ušao mjesec Ramazan. Drugi način je svjedočenje ili obavještenje o mjesecu Ramazanu. To jest ovo što smo malo prije spomenuli. Ispravnije mišljenje kod islamskih učenjaka je da je viđenje mjeseca u stvari obavještenje, kao što je to dokaz Abdullah ibn Omerov radijallahu anhuma, da je on vidio sam i da je poslanik alejhi salatu vesselam prihvatio njegovo obavještenje i obznanio je da je nastupio mjesec Ramazan. Dakle, ili da čovjek vidi direktno, ili da bude obaviješten od nekoga ko je pouzdan, jel tako? I treći način je da se upotpuni 30. mjesec mjeseca Šabana, a to je mjesec koji je u hidžetskom kalendaru prije mjeseca Ramazana. Dobro. Što se tiče upotpunjavanja mjeseca 30. dana mjeseca Šabana, dakle mjesec prije Ramazana, to je u slučaju ukoliko nije uspio čovjek da vidi mjesec mlađak 29. dakle na 30. noć mjeseca Šabana i velika ili se prašina digla ili oblaci se nadvili, ne vidi se mjesec hoće li izaći ili ne. Možda je izašao, možda nije izašao. Tu učenjaci govore imaju dva mišljenja po tom pitanju. Jedni učenjaci kažu da će sutradan postiti, pa ako bude 30. ne smeta, a ako bude Ramazan, bit će Ramazan. Slabije je to mišljenje, iako zastupaju neki ashabi kao što Alija radijallahu anhu i Ajša radijallahu anha, iako su oni učenjaci, ali to je njihov bio ičtihad, kažu učenjaci, da će sutradan postiti. Ispravnije mišljenje većine islamskih učenjaka je da se taj 30. dan neće postiti. Da još jednom ponovim u slučaju da neko nije razumio, znači 29. noći, sad sutradan je ili 30. dan mjeseca Šabana ili prvi dan mjeseca Ramazana. Ne znamo šta je. Zašto ne znamo? Zato što su oblaci se nadvili, oblačno, kiša ili eventualno u mnogim dijelovima Afrike i veliki dio Azije zna se nekada prašina, ona pustinjska dić. Ja sam lično svjedočio, nekada nismo išli na fakultet, znači po pola sedmice, po cijelu sedmicu ne idem u školu, ogromna prašina. Možda ovamo za Evropljane to nevjerovatno, znači šta to se spominje u fikhu nešto, nekakva prašina. Da, prašina, znači ne idemo u školu nikako. Zamislite, ljudi ne hodaju, znači osim nekakva nužda koja se dešava, toliko se prašina digne. Ok, ukoliko se desi tako navečer 29, zašto nam je ovo bitno? Pa post je muslimanima svetinja. Znači idem radi Allaha dželešanu, hoću sutra da postim. Hoću sutra da pod navodnicima budem gladan, hoću da postignem tu posebnu bogobojaznost. Nekim ljudima to predstavlja poteškoću, ali mu'minima ne. I zato oni gledaju, daj da pitam učenjaka šta da radim. Je li 29. noći na 30. eventualno izašao mjesec mlađak? Ukoliko je izašao, u redu, sutra je mjesec Ramazan. Ali ako je velika prašina, oblačno, nadvili se oblaci i slično tome, ne znamo da li je izašao. Onda je sutra 30. dan mjeseca Šabana, upotpunit će se i taj dan se neće postiti jer je on, naziva se u islamskim propisima, dan sumnje. Njega ne treba postiti, nego će Ramazan biti preko sutra. Preko sutra. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao u jednom hadisu, kaže: men sama yawma alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim. Onaj ko bude postio dan u koji se sumnja, misli se na taj 30. dan mjeseca Šabana, dan pred Ramazan, takav je nepokoran Ebul Qasimu.
a Ebul Qasim je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, to mu je bio nadimak po njegovom sinu El Qasimu, pa su njega zvali Ebul Qasim. Dobro. To je znači po pitanju toga kako da čovjek vidi, kako da čovjek uđe u Ramazan. Što se tiče dileme, da li da čovjek posti, to su učenjaci spomenuli, jel tako? Ako se negdje na svijetu pojavi mjesec, da li svi ostali treba da posti ili ne? Ili svaka država, svaka zemlja, svaki okrug ima svoj mjesec mlađaka? Iako su neki učenjaci zaista spomenuli da svaka zemlja ima svoj mjesec, ima to uporišta, međutim ispravnije jače mišljenje, a Allah uzvišeni najbolje zna, da ukoliko se pojavi, konkretno da kažemo, u Meki, negdje u arapskom poluostrvu, konkretno u Meki, pojavi se, ljudi kažu da je izašao mjesec mlađak, obaveza je i potrebno je i ostali dio, evo konkretno našeg svijeta Evrope, da postupe onako kako je tamo izašao. Dakle, ako je kod nas subotu izašao, i mi ćemo subotu. Ako je u Meki izašao u nedjelju, i mi ćemo u nedjelju početi postiti. Ukoliko neko uzme drugo mišljenje, inša Allah da ima i to uporište, međutim ovo je jače mišljenje i odabranije i bolje bi ga bilo koristiti. Ukoliko negdje ima islamska zajednica ili neki vrhovni centar gdje su ljudi odlučili drugačije, onda to treba da se riješi u tom domenu. Tamo mi govorimo opća pravila, opće propise, tako da ne treba čovjek da pravi fitnu među narodom, smutnju među narodom, nego treba da pokuša da bude u skladu sa propisima i da se ne pravi nesuglasice među ljudima, među muslimanima. Napravit će se nesuglasica ukoliko ima potrebe, ako ima nešto potrebe, ali međutim ovdje gdje ima širine, gdje ima više mišljenja, mi kažemo ovo je jače mišljenje, većina islamskih učenjaka kažu, ali ako neko uzme za neko drugo mišljenje, inša Allah da može proći, a na kraju krajeva Allah dželešanuhu je Bog, on je gospodar, on će na sudnjem danu obračunavati ko je radio ispravnije i bolje i kvalitetnije od onoga drugog. To je dakle način, znači kako da čovjek spozna za mjesec Ramazan, a što se tiče, učenjaci su to spomenuli, što se tiče proračuna, ovo što mi ponekad imamo u našim krajevima, posebno ima i oko toga priče, ja ne bih ulazio u tu tematiku, koliko su ispravni ti proračuni, općenito spominje se da su davno napravljeni, koji ih je pravio, da li je uopće musliman, ne bih sad u to ulazio. U svakom slučaju, proračuni ulaska mjeseca Ramazana je neispravno. Da čovjek gleda kad će Ramazan, znači sad gleda za 5-10 godina kad će Ramazan, to je neispravno, nego se gleda onako kako je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme kazao, kada izlazi mjesec mlađak, tada nastupa Ramazan. Nadam se da je to jasno. Što se tiče, još imamo tematiku koja je najavljena kratko, a to su uslovi obaveznosti posta. Šta hoće da kaže? Ko je to obavezan da posti? Kratko je, jasno je, nema posebne problematike. Prvo, obaveza je da posti čovjek pod broj 1, musliman. Što znači da ukoliko nemusliman, bez obzira koje kategorije, koje religije bude postio, taj post nije ispravan, taj post neće biti prihvaćen na sudnjem danu. Zašto? Zato što je uslov da bi čovjeku bilo prihvaćeno dobro djelo na sudnjem danu je da čovjek bude musliman. Dakle, ispravnost posta prvo je da čovjek bude musliman. Imate negdje ljudi gdje kažu cijeli dan postio, kao muslimani. Ako ima nekog prijatelja, ako ima nekog u rodbini, kaže iz poštovanja prema njemu cijeli dan ću postiti. On može da posti, on može da se ustegne, jel tako, od hrane, od pića i slično tome, znači, ali nema nikakve nagrade. Njemu treba pojasniti, ako već ima tako čistu, lijepu dušu, a inšallah da ima, kad već hoće da posti, da prihvati islam, pokazati mu islam, da kaže ešhedu en la ilaha illallah, wa ešhedu enne Muhammeden, abduhu wa rasuluhu, da posvjedoči da nema drugog Boga, osim Allaha dželešanuhu i da je Muhammed jedini, znači posljednji njegov rob i poslanik, pa da se spasi na sudnjem danu, da ne ode u džehennem, da Allah sačuva. To je mnogo preče od toga da čovjek gladuje i da čovjek posti i slično tome. Mnogo je preče da čovjek ima šehadet. Šta je u njegovom srcu, mi u to ne ulazimo. Za njega će
odgovarati na sudnjem danu. Pa je preče čovjeku to pojasniti, pa ako prihvati, alhamdulillah, ako ne prihvati, nije do nas. Na nama je na lijep način, lijepim metodama da mu približimo. Drugi uslov posta, ko je to obavezan postiti, a to je razuman čovjek. Čovjek koji ima pri sebi razum. Što znači da ukoliko čovjek bude, da Allah dželešanu sačuva i pomogne i sakloni, luđak, Međnun se spominje, Međnun. Čuli ste za Međnun va Lejla, znači Međnun i Lejla, poznata ta ljubavna storija, priča. Međnun je luđak. Ako bi čovjek bio luđak, on niti treba postiti, a ako bi postio, uopće nije ispravno. Njega će Allah dželešanu presuđivati na sudnjem danu na drugačiji način. Ali nema potrebe da posti, niti da ga neko tjera. Ako bi postio, opet nije ispravno. Zašto? Kažu islamski učenjaci zbog toga što obaveza je da čovjek nanijeti, da ima namjeru da posti. A čovjek koji je lud, on nema razuma, on ne može uopće da nanijeti. On može samo da bude, da se ustukne, znači odstrani hranu i piće i spolni odnos, ali on uopće nema namjeri. Da nas Allah dželešanu sačuva i pomogne. Dakle, razuman čovjek mora da ima pri sebi razum da bi bio obavezan da posti. Treći uslov da bi čovjek, musliman, razuman, mogao i trebao i bio obavezan da posti je da bude punoljetan. Baligh. Da bude punoljetan. Kada je čovjek punoljetan? Od 18. godine, je li tako? Naravno da nije, ne misli se dakle po ovim propisima, po 18. 17. 16. godine, ne. Čovjek je punoljetan što se tiče muškarca i žene. Na dva, hajde da kažem, u blizu, različita načina. Što se tiče momka, da ne kažem muškarca, uglavnom je to momak, s oproštenjem, kada prvi put izađe sperma iz njegovog spolnog odnosa, iz njegovog spolnog organa, znači tada dječak koji je bio do tada dječak postaje punoljetan. Može da bude 13, 14, 15, 16, može da bude u tim godinama. Uglavnom, ako prijeđe 15. godina i to se ne desi, računat će se da je punoljetan od 15. godine iako se to ne desi. Bilo na javi, bilo u snu. Što se tiče djevojčice, ona postaje punoljetna po islamu nakon, dakle, trenutka kada dobije prvu mjesečni ciklus. U šerijatu se to naziva hajz ili na arapskom hajd. Dakle, prvi put kada dobije mjesečni ciklus, od tada djevojčica više, hajde da kažem, nije djevojčica, nego je ona punoljetna islamski po propisima. Nakon što joj prođe, tako, obavezna je da se očisti, da okupa i da klanja namaze. Do tada dječaka i djevojčicu treba pripremati polako, navikavati na namaze i slično tome, navikavati polako na post. Ali kad dođu do tog trenutka, od tog trenutka moraju postiti, a i klanjati obavezno jer postaju kao odrasli. Zato je na roditeljima da vode računa da se djevojčica navikava i na namaz, a Boga mi muškarac, i na namaz, i na post, i na slične, znači, ibadete, pa kada dođe taj trenutak da bude spremna, da bude spreman. Što se tiče još djevojčice po pitanju hidžaba, dakle da ranije već ima, da je već mnogo puta nosila hidžab, da to postane dio nje, pa kada dođe ta, nebitno 13. 14. 15. godina, da je već pripremljena na hidžab, od tada joj postaje obaveza da prekrije svoje tijelo. Dobro, to je dakle uslov baligh, to jest da bude punoljetan. Četvrta osoba koja je obavezna da posti islamski post, a to je musliman koji je razuman, koji je punoljetan i koji je u mogućnosti. Kadir, zove se kadir, onaj koji je u mogućnosti. Ovdje imamo jednu skupinu ljudi, a to su oni koji nisu u mogućnosti. Oni se dijele na par kategorija. Prva je starac ili starica. Ukoliko starac ili starica, žena starica, nisu u stanju da poste,
neće postiti. Ako ne može postiti zbog starosti, iznemoglosti, ne mislimo na bolest, nego starost i iznemoglost. Kažu islamski učenjaci, s obzirom da nije u mogućnosti, ne mora ni napostiti, a napostiti neće moći jer sljedeće godine kad bude, ili nakon par mjeseci kada prođe Ramazan, još će biti stariji. Neće mu se vratiti mladost, nego će još biti stariji. I još će mu teže biti po našim nekim dunjaluškim parametrima da posti. Još će mu biti teže da naposti. Nego kažu učenjaci, sad njega spada obaveza. Znači starac ne mora da posti, i starica, ako ne može, ne mora ni nadoknaditi, niti nahraniti siromaha. Neki su islamski učenjaci raspravljali po ovom pitanju i kažu ipak je bolje da nahrani siromaha. Za svaki dan da nahrani siromaha, inšala da je to bolje i preče, ali eto ako to ne bi uradio, pogotovo ako je siromašniji, inšala da nije problem. I druga vrsta, a to je čovjek koji je bolesnik. Govorimo o toj mogućnosti, čovjek koji je u mogućnosti. Pa govorimo o njegovu suprotnost, to je starac i starica, neće postiti, ali je dobro da to nahrani ako je u mogućnosti siromaha za svaki dan, onoliko koliko u njegovom mjestu stanovanja, osnovni neki srednji obrok. I druga vrsta mogućnosti, odnosno nemogućnosti, to je bolesnik. Što se tiče bolesnika, učenjaci kažu da postoje dvije vrste bolesnika. Prva vrsta bolesnika je bolesnik koji se nada ozdravljenju. Bolesnik koji se nada ozdravljenju. Znači ima neku prehladu, ima neku gripu, ima nešto što ga, ili neku drugu bolest, temperatura visoka i slično. Znači ode doktor i doktor kaže ili ponekad bude manja neka bolest koja jednostavno znaš da će proći uz Allahu pomoć, ili doktor kaže proće to za 5 dana, za 10 dana, za mjesec, za 2, za 5 mjeseci, nebitno, proći će ta bolest. Taj čovjek neće postiti, taj bolesnik neće postiti te dane zbog toga što mora konzumirati hranu, ako je doktor preporučio, ili određene lijekove i slično tome, neće postiti, nego kada ozdravi napostiće te dane i učinio je po propisu. Nema nikakvih problema, nema grijeha, nema nikakve problematike. To je za čovjeka bolesnika, muslimana koji se nada ozdravljenju. I imamo drugu vrstu bolesnika, a to je bolesnik koji se ne nada ozdravljenju. Recimo da se savjetuje, konsultuje sa doktorom, muslimanom ili doktorom koji je pouzdan, siguran. I on mu kaže ta vrsta bolesti je samo će ili ostati tog intenziteta ili će se povećavati vremenom. Dakle, nema uz Allahu pomoć, znači onako dunjalučki kazano, nema šanse da čovjek ozdravi, pa i ako bi se desilo da ozdravi, opet će uraditi ovako kako ćemo spomenuti, a to je da će nahraniti za svaki dan po jednog bolesnika. I on naravno obavezno će biti da prekine post, ne smije postiti. Znači mora da prekine post, jer tako je zato što mora ili da konzumira hranu, da ojača tijelo, ili da dobija infuzije, ili da koristi lijekove i slično tome. I ne nada se ozdravljenju, takav čovjek će nahraniti siromaha, a Allah uzvišeni najbolje zna. A za sve ostale, za zdrave ljude, znači obaveza je da posti. Peta obaveza čovjeka, osobe je da posti, a to je ukoliko je odstranjena od nje nekakva prepreka. Ovdje se odnosi na žene. Misli se prepreka te čistoće, odnosno nečistoće, to jest mjesečnog ciklusa ili postporođajnog perioda. Mi to kratko nazivamo poznatim imenima hajz i nifas. Ukoliko je žena u hajzu ili nifasu, postporođajnom periodu ili u ciklusu, neće i zabranjeno joj je postiti, pa je to prepreka koju ima i sačekat će samo da ta prepreka bude otklonjena. Dakle, peti uslov da bi čovjek bio, da bi u ovom slučaju žena bila obavezna postiti je da nema te prepreke, to jest da nije u hajzu niti u nifasu. Ukoliko nije niti u hajzu niti u nifasu, obavezna je da posti. Kod muškaraca naravno toga nema. I šesti uslov da bi čovjeku bila obaveza postiti, a to je mukim. Čovjek u svom mjestu boravišta. Ukoliko se čovjek nalazi u svom mjestu boravišta, obaveza je da posti.
Ali, s druge strane, ukoliko je čovjek musafir, putnik, ima pravo samo zbog toga što je putnik da prekine post. Neki islamski učenjaci su kazali da namjerno čak treba da prekine post, zato što je musafir. Drugi su učenjaci spomenuli da ukoliko je post lagan čovjeku, putuje negdje kratko ili u avionu, lijepo, fino, klima, nema nikakvih problema, naučio putovat, ništa mu ne smeta, bolje bi bilo da posti. Ukoliko nekome pričinjava poteškoću post, onda da ne mora postiti, da treba da prekine post. Međutim, najbolje je da čovjek učini onako kako on hoće. Ako hoće da prekine post, nema pravo neko da mu zamjeri. Ako želi da posti, neka posti, nema pravo neko da mu zamjeri. Neka čini kako hoće, ima pravo da prekine post, a nije obavezan. Allah uzvišeni najbolje zna. Ali za onoga koji je u svom mjestu boravišta i koji ne putuje negdje na putovanje, nego tu negdje onako malo u svom gradu hoda ili ode na selo neko, ili iz sela dođe u grad, znači to nije putovanje, takav čovjek ili takva osoba je obavezna da posti. To je otprilike ukratko o osobama, o ljudima koji su obavezni da poste, pa ćemo još jednom samo spomenuti. Dakle, obavezan je postiti musliman, razuman, punoljetan čovjek, onaj koji je u mogućnosti u svom mjestu boravišta, i 6. dodatak je samo za žene, za onu ženu koja je čista, to jest niti je u ciklusu, niti je u postporođajnom periodu. Molim Allah dželešanu da nas uputi na ono što je najbolje i najkorisnije, da nas sačuva svakog zla, da nam podari hajra u ovim našim predavanjima, da se koristimo od toga, da pokušamo da nešto iskoristimo u praksu. Wa sallallahu wa sallam ala nabijina Muhammedu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja sam pokušao skratiti koliko je bilo u mogućnosti. Planirao sam još jednu kraću tematiku, međutim, radi vremena ne bih više da duljim, pa ostavit ćemo za sljedeći put ako Bog da. Da vas Allah nagradi. Želim vam svako dobro. Esselamu alaikum.